Zakoni o slobodnom pristupu informacijama, zaštiti podataka i zaštiti tajnosti podataka samo su neki od akata koji moraju da se usklade sa evropskim pravilima. Na tome već mjesecima rade zajedno predstavnici ministarstava unutrašnjih poslova, odbrane i kulture. Međutim, iz OEBS-a poručuju da zakoni moraju još da se dorade prije nego što u aprilu budu pred poslanicima, dok pretjerano zadovoljni nisu ni u nevladinom sektoru. Okrugli sto koji je organizovao OEBS jedna je od posljednjih aktivnosti u okviru javne rasprave o izmjenama i dopunama Zakona o slobodnom pristupu informacijama, zaštiti podataka o ličnosti i zaštiti tajnosti podataka. Ti se akti međusobno prepliću i neophodno ih je sinhronizovati. Cilj izmjena jasan je. Ima za cilj da obezbijedi uspostavljanje ravnoteže između prava i interesa građana i javnosti na pristup informacijama i potrebe da se štiti privatnost pojedinaca i spriječi nanošenje štetnih posljedica po vitalne javne interese. Uspostavljanje ravnoteže između prava građana i javnosti da zna, odnosno da ima pristup informacijama u posjedu organa vlasti i prava na privatnost u praksi se postiže implementacijom standarda. Zakon o slobodnom pristupu informacijama unaprijeđen je između ostalog definisanjem inspekcijskog nadzora informacionog sistema. Jedna od bitnih izmjena Zakona o tajnosti podataka je ta što se u zavisnosti od stepena tajnosti ograničava vrijeme koliko će dugo informacije biti zabranjene za javnost. Pravni eksperti OEBS-a pozdravljaju izmjene, ali napominju da je neophodno raditi još dosta. Što više imamo strogih tajni, to ih je teže sačuvati. Ne možete imati stotine hiljada dokumenata označenih kao strogo tajno, mora ih biti manje. Bitno je proširiti i obim javnih interesa zbog kojih bi trebalo skidati oznake tajno. Također i da se nadležnoj agenciji dodijeli mogućnost da označava stepen tajnosti. Član vladine radne grupe iz Mansa, Vuk Maraš, kaže da zakoni nijesu loši, ali i dalje imaju, kako u toj NVO tvrde, nedostatke. Ključne zamjerke odnose se na ograničenje pristupa informacijama, dakle mi imamo za razliku od svih drugih zemalja tri stranice teksta u Zakonu o slobodnom pristupu informacijama koji govori o tome što sve treba ograničiti. Pa jeste li optimisti u tom? Pa sa vladom Crne Gore je teško biti optimista, posebno kada se radi o zaštiti otkrivanja slučajeva korupcije. Misija OEBS-a obećala je dalju podršku na priređivanju ova tri zakona jer su oni od suštinskog značaja za demokratiju. Nacrti su poslati i Venecijanskoj komisiji, a radna grupa će ih ponovo obrađivati kako bi uvažili što više preporuka prije nego što budu poslati Skupštini, najvjerovatnije u aprilu.